Oko 200 zaposlenih radi u firmi koja je pre 3 godine privatizovana, nakon što je prošla kroz sve nedaće tranzicije. Sve do pre 10 meseci primali su kakve takve zarade i ćutali, a od onda ni dinara. Zadnju platu smo primili maja, znači to je decembarska plata. Od januara pa do današnjeg dana nismo uzeli ni dinara. Prosek plate je bio od... Najveća plata je bila 12.000. Zaposleni su danas zatražili prijem kod gradskog rukovodstva, a primio ih je načelnik Pčinjskog okruga Budimir Mihajlović. On je obećao da će stupiti u kontakt sa vlasnikom koji je, kako kažu, zaposleni u Makedoniji. Radnici su spremni i na radikalnije poteze ukoliko razgovori koje će voditi sa rukovodstvom pogona u Banji ne daju rezultat. Sljedeći naš korak je znači da odemo i da blokiramo firmu, znači preregistracija firme Hibrofarm u Vranjskoj Banji. Sama reč štrajk gubi smisao jer, kako kažu zaposleni, posla nema. Da li će ga biti, ne znaju. Jedinu informaciju koju imaju od vlasnika, dobijenu putem poruke, je da su pregovori sa Agroživom u toku.